I zabilježio je, autor kaže, zabilježio je Dare Kutni, isto upred je bilježio Ebu Daudu svojim sunanima, od nekih ashaba, poslanika, sa osvijem, da su kazali, ljudi se razišli po pitanju zadnjih dana Ramazana. Pa su, kaže, došla dvojica pustinjaka i kazali da su ga juče vidjeli, pa je poslanik, sa osvijem, naredio ljudima da prekinu post. Šejh Albani je upredio cijenio ispravno. Došli su pustinjaci, negdje s puta su vidjeli, ovi u Medini nisu vidjeli, pa je poslanik sa osvijem naredio da prekinu post i naredio da izađu na musallu. Kaže imam Dare Kutni, wa hadha hasanun thabit. Kaže, ovaj hadis je dobar, potvrđen. Pa je Dare Kutni prihvatio, naredio im je šta? Dva propisa. Da prekinu post i da izađu na musallu, da klanjuju šta? Bajram.